majku vam jebem svima tamo u pravosuđu. U 7. pokoljenju, ne u 1. nego u 7. pokoljenju. Operite s benzinom svoja smrdljiva, prljava usta kad izgovarate prezime Mamić. Moja obitelj, to je časna obitelj. Nikad u životu ništa loše nikome nismo napravili. Nikad nismo dobili opomenu za nešto platiti, za komunalni doprinos, za krivo parkiranje. Uvijek u sekundi smo to plaćali. Napravili ste od jedne čestite, poštene hrvatske obitelji, napravili ste najveći progon u modernoj Hrvatskoj. Sram vas bilo, žgadio jedne hulje mučke koje se skrivate iza funkcije koje ste dobili politički, jer sigurno pameću i sposobnostu niste to zaslužili. Kad ste me viđali u Zagrebu, ponašali ste se prema meni klošari kao da sam hodajući Bog. Htjeli ste me dodirnuti, htjeli ste biti u mom društvu, htjeli ste piti s menom, smećar jedno.